Idemo po njih, da mogu pali od zvijezdicu. Da. Veliko igra to. Izgledi kazanja. Kazanja do... Sad imao kazanja. Ničo! Ljudi, bliže, dođite bliže! Koji blizu ne treba? Blagosloven Bog naš, svakda sada i uvek, i u vekove vekova. Boga mi jasna se piše. A bre lopata gdje? Hoće ona veserik, ranje lopata! Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom Tvojim svetim, svakda sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom Tvojim svetim, svakda sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom Tvojim svetim. Pode me puxar, treći dio uskači. Malo tiše ljudi, malo tiše. Stavio da bi nam darovao oslobodenstvo i kojim si grehom našim putu raj zatvorio i opet milosrđema tvojim na dobrovedom krstu zaposlenju priliku i do nas koji smo pali. Sami sada blagoslovi i ovo drvo u znak krsta tvog života u spomen rađenja tvoga. I kao što su i plemske kostiri gorenjem brveta pobedivši studenti hladnoću prišli da se pokloni prvim Bogom posveti domove naše ognjem spasenosti. Tome da nismo od crkvi svoje kadreve i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, prinosimo Ti ovu slavu i čast i rođenja Gospoda našega Isusa Hrista, svakda sada i u vekove vekova. Amin. U ime Otca i Sina i Svetog Duha, amin. U ime Otca i Sina i Svetog Duha, amin. U ime Otca i Sina i Svetog Duha, amin. Biću pomeriti u kopu da ne padne neko njoj.
On gleda u to vino. Ja mu se Amin, amin. Bunyamin je ben. Evo idi svuda do centra. Apostolom pohvalom, učenikom radovanijem, iže propovjede trojica, jedino suznaja. Nama, ja šeći biće, nama, neke sreće, Bog mu gospodeno, razdelite tamo. Pomalo svi da uzmete. Nazad. Podnerite svi pomalo. Daj svima pomalo. Ovamo. Dai tu ce am rachiu în mână. Dai ce lopata, primite numai dai. O cel cum.
Ne mora bude malo pod kosinom, ne baš gore. Ne. Pa pod kosinom smo ih i stavili, ali neće Gledaj šta ide, bate. Čekaj, nemoj Marko sad, čekaj da je ono prvo. Marko, došli je kolo, na koš. Čuna, sijam, to je šajbi. A priđu kada, Će dobije otkaz od... ajde ga varedi. Može mi. Ajde, počelate. Grom. Ide još. Ko je sad bacio? Sergi Beseriga. Muhtemelen Lazlı çıkıyor. Arelya. Abi. Göçe. Bir nur kafanı. Aí o cavalo. Kırmızı lastik kafanı. Pui sus la geam cât... Grabeš. Are, svirkam portušot. Izvađi mora, učiš nema dobro. Novu počinjava. Da. Pritor, da. Kao pokupaj. Kad? Kjava, ajna uvora, ajna uvora. Kjava. Ma doći se zbježu prije. Ajde. Ma dudu prije, pa ujde šilu. Slaviša faci uvora, vidi se. Senja, sluško. Non mi suga stai facendo ore, eh. Ma kunu mi, še mi. Ajde.
Ой, Владимир!